أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Draga braćo i sestre, za par dana će početi naš najdraži i najblagoslovljeni mjesec Ramazan. I danas mi ćemo obratiti vama za neke važne stvari vezane Ramazan. Ko su ti muslimani koji su dužni da posti i kojima je Allah dozvolio zbog neki razlog da oni ne posti. I ako postimo kako treba da se postimo i šta je svrh Ramazana i zašto Allah naredio da mi postimo. Učasni Kur'an kaže: o vi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas da biste postali bogobojazni. Surat Al-Bakara, ajet 184. Allah kaže ovo post koje on nama naredio, ovo nije prvi put, nego Allah kaže ovo je vama propisano kao što je bio propisano onima prije vas. To znači prethodni nacije, prethodni religije, oni su isto postili, možda bio ovo način malo drugačije. U islam naš obožavanje ima neki obožavanje koji su povezani sa suncom ili ima neki koji su povezani sa mjesec. Na primjer, ovo 5 dnevni namaza mi klanjamo i ovo 5 namaza su povezani sa sunce. Ali ovo post, mjesec Ramazan, ovo je povezane sa mjesec. I onda, zato što ima razlika negdje 10 dana, onda svake godine na svako mjesto se malo promijeni vrijeme. Naprimjer, i kada se pravi ovo krug, onda svugdje je mjesec Ramazan, tako pravi krug, nekad dođe kada je leto, nekad dođe kada je zima, nekad dođe kada je jesen. To znači na svako vrijeme mi možemo da postimo i tako svugdje u širom svijetu se pravi krug i negdje za 30 godina opet se završava taj krug jednom. Naprimjer, ako ove godine mi Ramazan će početi na kraju maj i onda sljedeće godine 10 dan ranije, onda još 3 godine, to znači negdje u početak maj, onda nakon još 3 godine početak april i tako. Onda svugdje mi možemo da ukusimo kako se posti kada je zima, isto kada je ljeto. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ima hadis od Hazreta Abu Hurajra radhiyallahu anhu, on pronesi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: zapostite kada vidite mlađak i prestanite postiti kada ga vidite
ako on bude zastart oblakom, onda upotpunite Šaban 30 dana. Šaban potpunite 30. danom. To znači kada vidite mlađak, ovo je znak da je počeo mjesec Ramazan. I onda svaka država, svako mjesto ima razlika šta se tiče vrijeme i zato svaki dio svijeta ima svoj horizont. I ne možemo da počnemo sa isti dan. To može se da pravi razlika. Ali ako je negdje blizu od jedne država, na primjer ako jedno mjesto se pojavi novi mjesec, i onda to će biti validan za cijeli država. Ali ako je malo dalje, onda svaka država ima svoj horizont i prema tome treba da se odluči. Na primjer, u jednom se kaže u Madina bio oblačno vrijeme, tada se završava mjesec Ramazan i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije saznao da li pojavi ovo novi mlađak ili nije. Onda muslimani su postili zato što taj mjesec ima 29 dana ili 30 dana. I kaže se bio negdje poslije podne vrijeme kada je došao jedan karavan, nekoliko ljudi su došli od drugog mjesto. Tada glavnom ljudi su njihovo putovanje bio tokom jedan dan 12 do 20 milja. Oni su rekli, juče mi smo vidjeli novi mlađak, novi mjesec. I onda oni su kada svjedočili i poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah najavio i već bio vrijeme poslije Kindija. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svima da treba da iftarite. I onda prošao već vrijeme za Bajram namaz i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio sutra dan mi ćemo klanjati Bajram namaz. Ali taj dan on prekinio zato što imao svjedočenje da sada više nema taj mjesec, pojavio novi mjesec i onda treba da sada slavimo. Isto se kaže tokom poslije Hulafaj Rašidin, ovi četiri pobožni halife od časnog poslanika, poslije toga se kaže jedan čovjek, on bio u Siriji i tamo on vidio mlađak u petak. Ali kada on došao u Madina, ovo bio daleko od Madina i onda on saznao da muslimani oni su gledali mlađak u subota i kada je on rekao da tamo je pojavio jedan dan ranije, onda Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu anhu, jedan poznata osoba koji je dobro bio upućen, za njega časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio da Allah poveća njegov znanje. On rekao li kulli baladin royat, to znači za svaka država, svaki mjesto oni imaju svoje vidljivost. To znači da oni kada gledaju mlađak, tamo počne mjesec Ramazan, a na drugom mjesto ako ljudi ne gledaju, tamo neće početi, nego tamo će početi sutra dan. I tako Sirija počeo Ramazan jedan dan ranije i u Madina jedan dan kasnije. To znači ovo se može i ovo nije nešto protiv učenja Kurana, zato što časni Kuran kaže faman shahida minkum shahra, to znači od vas ko gleda taj mjesec mlađak, oni treba
da počini sa postom. I zato ovo kada mi vidimo u svijetu, može da bude razlika jedan dan, ali negdje se čak nekad se dešava da bude 2 dana. Zato što mi možemo da gledamo mlađak sa golo oko kada je već on ima 20 sati. I onda mi možemo, ako je nema oblaka, onda možemo da gledamo. Ali na ovo doba ljudi isto koristi ovo instrumenti, to nije zabranjeno, a kroz instrumenti mi možemo da saznamo, ovi instrumenti treba da služi islam. Ali ponekad ljudi misli da oni, na primjer, sjedi na avion i onda idu gore od oblaka i tamo onda prati da li pojavi novi mlađak ili nije. To može se da oni pogreši zato što nekad gore se vidi, ali dole od zemlje ne se vidi. I časni Kur'an kaže kada vi vidijete mjesec, onda treba da počne Ramazan i ne možemo da postimo, na primjer, ako mlađak pojavi u Maka i mi živimo sada nekoliko hiljada kilometara dalje i kod nas moguće je da pojavi sutradan. I onda mi možemo da počnemo sutradan. I to nema neki problem šta se tiče učenja islama. I drugo, oni, ako je časni Kur'an kada je govorio za posta, onda je rekao oni koji su na putu, ako su bolesni, oni ne smiju, ne treba da posti tokom mjesec Ramazana, nego oni treba da posti poslije toga. Zato što Allah kaže, ovo je moja naredba, na primjer, Kur'an se kaže, ako god od vas bude bolestan ili bude na putu, neka posti isti broj drugih dana. To znači, ovo je dozvola od Boga. I ovdje nije rečeno kakva bolest ili kakva vrsta putovanja, koliko daleko idete. Običajni Mesija a.s. rekao kada čovjek nosi svoje torba, on je već na putu. Kada uzmite svoje stvari i idete na drugo mjesto, onda je na put. Ali ako jedan čovjek koji radi, na primjer, on je vozač, on vozi, za njega to nije put. On svaki dan vozi, onda on treba da posti. Ali kada je čovjek na put ili je bolestan, onda Allah kaže ne treba, onda ne smije da postite. Neki ljudi, oni budu bolesni, ali opet oni posti. Nagrada leži da mi treba da sledimo Božje naredbama. A nije nagrada u tome sa silom da mi bi dobili neka nagrada ili neka savab. I savab leži samo kada mi sledimo na Božje naredbama. I zato ako je neko bolestan, isto ovi trudne žene ali ovi žene koje doji, one su isto slobodne od posta i Allah dao taj rješenje da oni takvi ljudi bolesni, ali oni treba da daju neki otkup za ovo vrijeme šta oni jedu, za toliko hrana ili novac, oni treba da hrani neki sromašni ljudi. Zato u časni Kur'an se kaže la yukallifullahu nafsun illa wusaha. Allah ne opterećuje ni jednu dušu više od njene moći. To znači, ako oni su bolesni ili su na putu ili stari ljudi koja ne može da posti, njih Allah dao dozvola. Isto djece. U naše područje dosta puta čujemo djece koje još nisu ispunili 10 godina, oni posti i čak posti cijeli mjesec Ramazana. Onda roditelji kažu, naš
sin ili čerka oni su postili cijeli mjesec Ramazan, ali oni nisu dužni. Oni su dužni da obavljaju 5 dnevni namaza. Oni su dužni da čitaju časni Kur'an. I zato kada Allah naredi, ima fino rečeno koji su dužni da posti, koji su oslobodni. Ovo za djece koji još su mali, možda bi samo da nešto da počenu, da nešto saznaju. Na primjer, prve godine da oni posti 1 dan ili 2 dana, onda naredne malo više. I kada ispuni 18 godina, onda treba da oni posti. Isto, ako je čovjek je bolestan, onda ima neki bolest, su razni vrsti. Nekad čovjek je bolestan i ta je bolest može se poveća ako on posti. Ali ima neki bolest koja ne se poveća, ali čak možda bude bolje kada čovjek posti. I zato to treba da se vidi. I nije dobro, na primjer, ako je čovjek jako je bolestan i onda on kaže ja hoću da postim. Allah nije ga dozvolio da ne posti. I zato to je bio najbolje da se vidi sa svom ljekarom. Na primjer, neki ljudi imaju šećer, neki imaju visoki pritisak, onda treba da piju neki lijekove. Neki ljudi namjerno oni posti i znajući da ne može da drži i onda tokom danu onda oni prekini. A ovo je grije. I ne samo jedan put, neki nekad ovo stvar radi više puta tokom mjesec Ramazan. Onda kažu nisam mogao da držim i ovo je grije. I namjerno čovjek ne smije da prekini svog posta. Osim ako je bio nešto toliko bolestan, da je bio opasno za život, onda može da prekini. Ali kada obično on treba da završi svog posta, na primjer običani Mesija alaih selam na ovo doba on rekao ja postim i ako budem jako bolestan, koji bude opasan za mog života, onda ja ne postim. Na primjer, on svake godine on postio, ali zadnje 3 godine zbog slabost, zbog bolest, ima on šećer, ima i zato on onda nije postio, ali opet ponekad on počeo nekoliko dana postio ili poslije kada postao bolestan, onda prekinio. I zato oni koji su piju neki lijek, oni treba da pitaju od neki ljekar i onda prema tome odluči. I ne smije da neko, na primjer, da stavi nešto koja ide preko grlo. Na primjer, da čovjek misli da ja ću piti samo neki tablet ili da ja dobim neka injekcija i ako nešto uđe u tijela, onda to nije u redu. Ne smije da čovjek tako posti kada on treba da dobijaju ovo lijek. I isto kada se posti, onda treba da jedemo suhur. Na ovo doba kada je noć i kratak, neki ljudi oni ne spavaju na veče, onda na veče oni nešto jedu i onda legnu i onda probudi kasno. I to nije u redu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, i Hazrat Anas bin Malik radhiyallahu anhu prenesi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ustajte na suhur jer je u njemu doista barakat. To znači Allah stavio blagoslov, barakat u vrijeme suhur. I zato najbolje bi bio ovi član porodica ko ne može da posti, čak oni treba da se probudi, da ostanu i onda klanjaju nafila, čitaju časni Kur'an i opet može da se jede nešto. Ko ne posti, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem probudio cijela svoja porodica. I zato treba da jedete, ali nekad se dešava
čovjek kasno legao, imao nijet, imao namjera da ću probuditi na suhur i nije mogao da se probudi, i ako mislite da možete držite cijeli dan bez piće, bez žela, onda može da postite. Ali ako mislite ovo je teško da držite cijeli dan, onda bolje da ne postite. Tako, ovo je takva pravila. Isto, ako je čovjek je džumbi, onda on može da posti prije, na primjer, možda nema toliko vrijeme da on okupa, onda bolje prije da jede i poslije da se okupa. Na primjer, prije namaza može se okupa, ali treba da se jede. I isto, kada dođe vrijeme iftar, ima neki muslimani, ja sam isto vidio, bude vrijeme iftar, cijeli dan oni su čekali, ali kada dođe vrijeme, kada oni čuju azan, onda opet kažu hoćemo da malo još čekamo. Ovo nije dobro. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže od Hazrat Sahel bin Sad radhiyallahu ta'ala anhu, on se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ljudi će biti u dobru sve dok budu žurili sa iftarom. To znači kada je već vrijeme iftar, sada imate vaktija, imate vrijeme, poznate, ako ne čujete azan opet vi znate za vrijeme iftar, onda ne smije da zakasnite, nego treba da jedete na vrijeme. I zato je poslanik kaže, čim bude ljudi će biti u dobru sve dok budu žurili sa iftarom. I onda isto je on rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada se neko od vas iftari, neka se iftari hurmama, a ako ih nema, neka se onda iftari vodom, jer je ona čista. To znači, ako nema hurme, onda sa vodom treba da se iftarite. I iftarite odmah sa bismillah i onda jedete ili pijete. I isto, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko pripremi iftar postaču, imat će nagradu kao i on, a da se postaču njegovi sevapi opšte ne smanjuje. I tako, tokom mjesec Ramazan, mi treba da pazimo za ove sve stvari. Post nije samo toliko da mi budemo gladni, žedni od jutros do veče, nego imamo dosta tih stvari, drugih stvari koje treba da mi pazimo i treba da znamo svrh Ramazana. I ako bi mi uspjeli u tome, onda imamo korist od Ramazan. Zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on kaže, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kala, man sama Ramazana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu on prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko isposti Ramazan sa čvrstim imanom, vjerom, nadajući se samo Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni grijesi koje je prije učinio. To znači, ako je naš svrh za posta je da Allah bude zadovoljan sa mnom, ako naš svrh je da Allah oprosti nama, onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onda vi ćete dobiti taj Božji oprost. Neka Allah tako nama uputi da mi shvatimo svrh Ramazana i naš Ramazan ne prođe samo da smo postili, da smo bili gladni, da smo bili žedni, nego na druge strane
naša tijela, naša duša treba da se obogati sa duhovnom hranom, da dobimo taj savab, da dobimo Božju milost, da dobimo Božji oprost. Neka Allah tako nama uputi da svaki od nas ima potpuno korist od ovo blagoslovljen mjesec Ramazana. Assalamu alaikum.